Odbor za organizovanje skupa činili su Hafiz Abdurrahman Efendija Kujević, Besi Magić, Selver Kadrović, Ali Daci, Hazbija Kalač, Muhamed Bučan, Eldar Lakota, Saud Šabović, Arben Jakupi te porodica Rahmetli Mula Jakupa Efendije Kardovića. Skupu su pored porodice prisustvovali i brojni ugledni rožajci, predstavnici političko-kulturnog i javnog života Rožaja i okruženja, naučni radnici, ljubitelji života i dijela Mula Jakupa te brojni drugi. Skupu je prisustvovala delegacija muftijstva Sandžačkog na čelu sa muftijom Muamer Efendijom Zukorlićem, kao i predsjednik opštine Rožaje, gospodin Nusret Kalač. Bošnjaci i danas imaju svoje gazije, jedan među velikim, za mnoge od nas, danas najveći, živi gazija Sandžaka, koji je večeras sa nama i koji na temu gaziluka može progovoriti na osnovu sopstvenog iskustva. Riječi su kojima su voditelji najavili obraćanje muftije Sandžačkog Muamer Efendije Zukorlića. I evo nakon 7 decenija, mi smo večeras ovdje, a ljudi iz nauke su cijeli dan podnosili referate na temu, svjedoci smo da je ta žrtva itekako imala smisla. Inače u historiji ostaju zapamćene samo krajnosti. Krajne dobri i krajne loši. Kada se govori o dobrima, nikako da dosadi. Pa što se god kaže, i onome ko govori, čini mu se nije rekao dovoljno, pa bi još. A i onima koji slušaju, ma koliko se oduljilo, mogu još slušati. Kad se spominju loši, nekako bi svi da skrate. I oni što govore, i oni što slušaju. Jer je čovjeku lakše kad zlo zaboravi, iako veliko zlo ne smije da se zaboravi. Jer kad se god zaboravi, ono se ponovo desi. Naš gazija i šehid je ubijen ne slučajno i ne zato što se opirao da ode u Oznu, nego je htio preko mosta. To su permanentni programi eliminacije bošnjačke elite. Jer ako hoćete da ubijete jedan narod, ubijte mu elitu. Narod bez elite je kao bez glave. Ili kao, što se kaže, muha bez glave. Svi misle da muha može postojati bez glave. I kaže, leti ko muha bez glave. Ne radi se o muhi. O muhi. Već se radi o muhama, pčelama, kad im se ubije matica. Odatle je narodna izreka kao muha bez glave. Jer tad one lete i ne znaju da se vrate, jer nemaju gdje da se vrate, jer im je matica ubijena. Istoga dana u prijepodnevnim časovima održan je međunarodni naučni skup na temu Mula Jakup Efendija Kardović, Gazija Sandžaka. Skup je održan u Domu kulture u Rožajama. Učesnici skupa imali su zadatak iznijeti istinu o ubistvu Mula Jakupa Efendije Kardovića. Sa ove historijske distance ovaj zločin se posmatra kao ciljan i dobro isplaniran. Ubiti prvaka jednog naroda bez optužbe i bez suđenja nikako se ne može smatrati pukom slučajnošću. Poruka je bila jasna i narod Sandžaka je pročitao poruku, što je egzekutoru svakako i bio cilj. Ali naučni skup jeste zbog toga da odgovori na postavljeno pitanje, rečeno je u uvodnoj riječi međunarodnog naučnog skupa.